ova konferencija, EBRD-ova konferencija je odlična prilika da se Sarajevo prezentira kao poslovna destinacija. To je ključ da ljudi shvate da ovdje mogu doći, relativno lako otvoriti biznis, da im se mogu relativno jednostavno prezentirati koristi koje mogu imati od poslovanja iz Bosne i Hercegovine, blizine evropskih tržišta i sve ono što poslovni ljudi traže, ono što se zna u cijelom svijetu, šta je jedna poslovna destinacija. Mi u vladi kantora Sarajeva i Ministarstvu saobraćaja imamo niz projekata koje smo već pokrenuli sa EBRD-om, koji su faktički u završnoj fazi realizacije i očekujemo u ovoj godini potpisivanje tih projekata. Radi se o dva projekta, da kažemo. Jedan se tiče cestovne infrastrukture, drugi se tiče javnog prevoza. Javni prevoz svi znamo u kakvom nam je stanju u kantonu Sarajevo i kroz dogovor i aranžman koji ćemo imati sa EBRD-om oko kreditiranja. Mi planiramo u ovoj godini pokrenuti rekonstrukciju kompletne pruge od Marin Dvora do Iliđe, to je 26 km, znači u oba dva smjera, i planiramo pokrenuti kupovinu novih, prije svega trolejbusa i tramvaja, tako da taj kompletan aranžman oko javnog prevoza sa EBRD-om bi trebao biti 35 miliona eura. Isto tako sa EBRD-om po pitanju cestovne infrastrukture radimo na prvoj transverzali i tu imamo dogovor od 38 miliona eura za gradnju tunela Koblja glava, koji bi trebao isto tako javni poziv raspisati se do kraja godine, implementacija bi trebala krenuti iduće godine. Tako da Ministarstvo saobraćaja sa EBRD-om je u fazi završnog aranžmana 70 miliona eura za infrastrukturne radove, za cestovne radove prve transverzale i za obnovu pruge i nabavku novih vozila. Čast mi je predstaviti jedan od, mislim, strateških projekata koje je vlada kantona Sarajevo na kojem vrlo agresivno radi. Radimo jednim metodom koji je pomalo nepoznat za krajeve Bosne i Hercegovine, ali to je predinvestiranje. Znači, onom budućem investitoru koji se opredijeli za projekat informacijono-tehnološkog parka koji se treba nalaziti na teritoriji Šipa, smo pripremili svu infrastrukturu, sve predinvestirali. Investitor treba samo da dođe sa voljom i sa sredstvima da se opredijeli. Radi se o projektu koji predviđa negdje blizu 85.000 kvadratnih metara kombinovane gradnje koja u savremenom svijetu je potrebna, a mi imamo i resurse i ljudske, a evo i prostorne da zadovoljimo sve buduće investitore koji se eventualno predijeli za ovaj projekat.